Ambasada Italije u Beogradu bila je domaćin prve nizu prezentacije za promociju velikog naučno-poslovnog foruma 2024. godine uz podršku italijanskog ministarstva spoljnih poslova. Big Science Business Forum je događaj koji će od 1. do 4. oktobra 2024. godine dovesti predstavnike najvećih i najvažnijih evropskih istraživačkih organizacija u Trst da razgovaraju o mogućnostima saradnje sa svetom industrije i komercijalnim partnerstvima između lokalnih aktera i velikih naučnih organizacija na tržištu Big Science Organization. Ovaj sektor koji godišnje mobiliše resurse od oko 10 milijardi evra na evropskom nivou i važno je tržište posebno za kompanije koje teže da promovišu svoju međunarodnu dimenziju. Big Science Market također nudi priliku za saradnju sa velikim laboratorijama i istraživačkim infrastrukturama kako bi se razvila nova rešenja, usluge i najsavremenije tehnologije koristeći napredne veštine i sposobnosti. Događaj u Beogradu koji organizovala ambasada u saradnji sa Centralno evropskom inicijativom, regijom Furlanija Julijska krajina, Ministarstvom nauke, tehnološkog razvoja i inovacija Republike Srbije i Privrednom komorom Srbije. Prisustvovali su brojne kompanije iz zemlje kao i predstavnici vlade Srbije, glavnih domaćih istraživačkih i inovacionih organizacija i naučno-tehnoloških parkova Srbije. Među govornicima bili su generalni sekretar Roberto Antonione, direktor organizacije domaćina Big Science Business Foruma Trst 2024. Paolo Acunzo iz kompanije Enea, kao i odbornica za rad, obuku, obrazovanje, istraživanje, univerzitet i porodicu regije, Furlanija Julijska krajina, Alessia Rozolen. A mi su pitali našu gošću u Srbiji, Alessia Rozolen, kako joj se dopada Srbija, da li je probala nešto od hrane? Da, Srbija mi se jako dopada, ovdje sam prvi put, još nisam stigla da probam ništa, ali čula sam da su vaši ćevapi dobri i sigurno ću sutra probati. Koliko je biznis forum važan za Srbiju, ali i za Italiju? Da, jako je važan, privlači veliki broj investicija i također mogu da se i srpske i italijanske kompanije što bolje upoznaju, a to je dobro i za privredu kako u Srbiji, tako i u Italiji. Big Science Business Forum je događaj koji će od 1. do 4. oktobra 2024. godine dovesti predstavnike najvećih i najvažnijih evropskih istraživačkih organizacija u Trst da razgovaraju o mogućnostima saradnje sa svetom industrije i komercijalnim partnerstvima između lokalnih aktera i velikih naučnih organizacija na tržištu Big Science Organization. Recite nam koliko je biznis forum i ovaj događaj je značajan za vaše ministarstvo, ali i za Srbiju, tako i za Italiju. Kao Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije imamo zaista dobru saradnju sa Italijom. Prošle godine smo organizovali veliki naučni forum u Beogradu, kada je došla zapravo i ministarka za visoko obrazovanje Italije, gospođe Bernini. Ovo je samo negdje logičan sled aktivnosti koje su usledile nakon tog foruma, tako da ako Bog da, u oktobru mjesecu se družimo u Trstu. Planiramo da organizujemo veliku delegaciju naših naučnika, naših inovatora koji će moći na neki način da predstave sve ono što Srbija pruža. Čuli ste na panel diskusiji da sam sa velikim ponosom istakao sve one brojeve kojima trebamo da se pohvalimo. 40.000 programera u Srbiji, igrice kreirane u Srbiji, igra preko 260 miliona ljudi širom sveta. Imamo 600 start-up preduzeća, na putu smo da dobijemo prvog jednoroga. Svi ti podaci zapravo pokazuju da je Srbija na dobrom putu. Kada govorimo o veštačkoj inteligenciji, imamo institut za veštačku inteligenciju, usvojili smo strategiju za veštačku inteligenciju. Srbija je članica globalne asocijacije, globalnog partnerstva zapravo za veštačku inteligenciju. Ta asocijacija broji samo 29 zemalja na svetu. Tako da, ponosni smo saradnjom sa Italijom, ponosni smo na svoje rezultate i negdje nestrpljivo iščekujemo zapravo veliki biznis forum u Trstu. Očekujemo i naravno podršku naših kolega u konzulatu, generalnom konzulatu Republike Srbije u Trstu. Siguran sam da će pored kolega iz Italije i oni biti pravi domaćini svima nama koji ćemo biti prisutni u oktobru u Trstu. Koliko je ovaj forum važan i za nove buduće potencijalne investicije, koliko je važan za srpske kompanije koje će uzeti učešće na tom forumu? Važan je, u saradnji sa Privrednom komorom Srbije planiramo da povedemo određeni broj kompanija i start-up preduzeća iz naše države.
da nam je važno da povežemo akademiju, odnosno nauku, sa jedne strane i sa druge strane privatni sektor. Imamo 4 naučno-tehnološka parka u Srbiji, gradimo 5. Prosto nam je važno da sve to umrežimo i da ceo sistem, inovacioni i naučni ekosistem, umrežimo, da imamo veću saradnju, međusektorsku veću saradnju, na kraju krajeva da doprinesemo razvoju naše države kroz upravo formiranje start-up preduzeća. Big Science Business Forum Trst 2024. Big Science Market također nudi priliku za saradnju sa velikim laboratorijama i istraživačkim infrastrukturama kako bi se razvila nova rešenja, usluge i najsavremenije tehnologije koristeći napredne veštine i sposobnosti. Prilači veliki broj investicija i također mogu da se i srpske i italijanske kompanije što bolje upoznaju, a to je dobro i za privredu kako u Srbiji, tako i u Italiji.